sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Američki predsjednik Joseph Biden održat će danas sastanak putem video veze sa saveznicima na kome će se razgovarati o ukrajinskoj krizi kao i načinima koordinacije napora da se Rusija pozove na odgovornost, saopštila je Bijela kuća. Predsjednik će održati bezbedan video poziv sa saveznicima i partnerima kako bi razmotrili našu kontinuiranu podršku Ukrajini i napore da se Rusija proglasi odgovornom u okviru naše bliske koordinacije, navodi se u saopštenju, a prenosi Reuters.